Predsjednik Srpske Milorad Dodik mogao bi se naći na udaru snaga kojima nije po volji njegovo nastojanje da vodi politiku u interesu građana Srpske. Do ovih saznanja došao je portal Sputnik koji je imao uvid u tajni plan djelovanja opozicije za rušenje vlasti u Srpskoj, dogovoren sa određenim međunarodnim centrima moći. Sputnik tvrdi da ovi centri moći posebnu pažnju pridaju i detaljnoj analizi kontakata predsjednika Dodika sa Rusijom i njenim zvaničnicima. Svakodnevni žestoki napadi na predsjednika Srpske Milorada Dodika, koga, kako se navodi, treba dodatno provocirati uz stalnu kriminalizaciju njegove ličnosti i optužbe za navodno pokrivanje kriminalizovanih osoba, plan je koji bi sproveli SDS, PDP i NDP sa još nekim manjim partijama, pojedinim medijima i nevladinim organizacijama kako bi urušili Republiku Srpsku, piše Sputnik. I to nije sve. Planiraju da iznova recikliraju navodne afere. Ovu akciju bi podržali i pojedini mediji iz regiona. Plan rušenja vlasti u Republici Srpskoj podrazumijeva i stalne optužbe na račun vlade Republike Srpske i premijerke Željke Cvijanović, koju treba nastaviti optuživati i pritiskati direktnim diskreditacijama oko već poznatog snimka i stalno plasirati u javnost o nesposobnosti i nekompetentnosti Cvijanovićeve. I Narodnu skupštinu Republike Srpske treba što više destabilizovati, koristiti sve mogućnosti njene blokade kako bi se stvorio utisak da je Republika Srpska blokirana i nefunkcionalna, te da vlada i predsjednik Republike Srpske nemaju legitimitet za političke odluke. Iz Međunarodnog centra sugerišu opozicionim partijama da pokušaju pridobiti pojedine poslanike iz parlamenta Srpske i preokrenu ih u svoju korist. U planu se apeluje na jedinstvo opozicionih lidera, a kao najodlučnijeg za rušenje Srpske navodi se prvi čovjek SDS-a Mladen Bosić. Kulminacija napada na Dodika i aktuelnu vlast i maksimalan efekat trebalo bi, kako je predviđeno, da se postigne nekoliko dana poslije Božića. Za akciju opozicije u Republici Srpskoj obezbiđena su dodatna relevantna finansijska sredstva. Decembar treba iskoristiti za jačanje ljudi iz Republike Srpske na pozicijama u BiH koji će zaoštravati retoriku prema vlasti u Republici Srpskoj. Svi angažovani na rušenju aktuelne vlasti u Republici Srpskoj treba da se drže dogovora štaba i savjeta instruktora. Da postoji edukacija opozicije kako da rade na rušenju osnovnih vrijednosti u Srpskoj, a koju predvode strani centri, upoznati i sam vrh Srpske, što je potvrdio i predsjednik Dodik gostujući nedavno na RTRS-u, podsjeća Sputnik. Mnogi strani centri, a ja posjedujem i određene informacije i gotovo sigurno dokaz o tome, da edukacija koju provode neke centri iz inostranstva sa opozicijom isključivo je motivisano da se udari na nekoliko vrijednosti Republike Srpske i da se to uporno ponavlja. Zbog nastojanja da sprovede referendum o radu suda i tužilaštva BiH, predsjednik Srpske je u intervju za Sputnik rekao da je često izložen ozbiljnim prijetnjama. Tada je Dodik poručio da od lokalnih političara čuje iste stavove kao i od stranaca, zaključuje Sputnik.